drugi minut, Natho i Vukašin Jovanović, mladi, izuzetno talentovani golman koji je baš iz Partizana stigao u Upsko jedinstvo na dvogodišnju pozajmicu, ali eto, nema te barijere, može da brani protiv kluba koji ga je pozajmio. Dobija dozvolu Bibar Snatho da izvede 11 terac, pogađa Natho. Partizan od trećeg minuta na stadionu. Dragan Džajić vodi 1-0, strelac je Bibar Snatho.